Diplomci bosansko-hercegovačkih fakulteta počinju raditi kao pripravnici sa teorijskim znanjem, ali bez dovoljno specijalističkih znanja ili stručne prakse koje od njih očekuju šefovi. To komplikuje situaciju jer poslodavci očekuju od onih koje zapošljavaju da odmah mogu odgovoriti zadatku. Nikada u svojoj istoriji, a ekonomski fakultet je osnovan 1952. godine, nije se bavio isključivo teorijskim radom, isključivo akademskim poslovima, to jest njegov osnovni biznis, ali bez dodira sa realnim sektorom, sa praksom, ovaj fakultet ne može i neće da egzistira. Generalni direktor liderske firme u proizvodnji hrane u našoj zemlji Klasa smatra da je uspjeh svake firme ulaganje u ljude. Ova firma je upravo to i uradila. Taj svoj uspjeh smo uglavnom uspjeli da napravimo uz pomoć ljudi, uz pomoć naših uposlenika i naših i njihovih znanja. Znači da nije bilo naših uposlenika i njihovog znanja, to mi ne bi uspjeli. I dobar dio studenata, dobar dio sada naših radnika su završili ekonomski fakultet u Sarajevu. Najbolji studenti dobit će mogućnost za obavljanje pripravničkog staža, ali i za sticanje prvog radnog iskustva u jednoj od najuspješnijih kompanija u BiH, Klas DD Sarajevo, članici AS grupacije. Da se ne bi završilo samo na protokolu, mi smo se danas obavezujemo se da ćemo svake godine primiti dva studenta sa dekanove liste koji će imati znači zagarantovano da urade pripravnički staž u klasu, odnosno AS grupaciji. Također ćemo jednog studenta svake godine koji bude radio na nekim projektima oko klasa ili AS grupacije, također i on će biti primljen da radi pripravnički staž u klasu. Ovdje sada vrlo konkretno sa kompanijom Klas, sa kompletnom grupacijom, AS grupacijom, da napravi takav oblik saradnje da naši studenti mogu ići, dakle, ne samo u Klas, nego u sve firme iz te grupacije, da tamo obavljaju svoju praksu, da uče kako se primjenjuje ono teorijsko znanje koje dobijaju na fakultetu. Ovakav vid saradnje je ustaljena svjetska praksa u našoj zemlji, to je jačanje odnosa akademske i poslovne zajednice.